Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Kyle Scott čestitao je vladi Srbije na rezultatima na mnogim poljima, posebno na poboljšanju klime i uslova za rad privatnog sektora i borbi protiv sive ekonomije. Svaka vam čast, rekao je Scott komentarišući skok Srbije na Doing Business listi i najavio je da će SAD nastaviti da pomaže Srbiji kroz programe USAID-a. Rezultati ove godišnje ankete pokazuju da 40% preduzeća vjeruju da administrativni troškovi izgradnje sada su na razumnom nivou. U poređenju sa samo 16% njih u 2013. godina. I kako znamo, ova promjena je Srbija promerila sa 139. na 36. mesto Doing Business liste Svjetske banke u oblasti izdavanja građevinskih dozvola. Srbija je sada u stvari u istom rangu kao Amerika i Finska, a bolje je plasirano od Holandije i Švajcarske. Svaka vam čast. Scott je istakao da je ovogodišnja anketa pokazala šta se sve može postići kad se udruže vlada, privatni sektor i donatorske zajednice na rešavanju ekonomskih izazova.